Poštovani gledalci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za četvrtak 25. august. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je danas da on i specijalni izaslanik SAD-a za Balkan Gabriel Escobar čine sve da ne bude barikada i nemira i da očekuje da 1. septembar bude normalan dan. Lajčak je to rekao posle sastanka sa predstavnicima Srpske liste i gradonačelnicima sa severa Kosova i Metohije, navodeći da su skoro dva sata detaljno razgovarali o svim važnim temama i mnogim stvarima i da se njihova misija nastavlja. Dobre opcije su one koje čuvaju mir i normalnu atmosferu na terenu, istakao je Lajčak. Francuska je pozvala Beograd i Prištinu da dijalog nastave u duhu kompromisa, da implementiraju do sada postignute sporazume i da uzdrže se od jednostranih akcija koje bi mogle da dovedu do podizanja tenzija. Pozivamo dve strane da u narednim danima nastave razgovore u duhu kompromisa, da sprovedu dogovore koji su već postignuti i da se uzdrže od preduzimanja bilo kakvih jednostranih mera koje bi mogle da podstaknu tenzije, saopšteno je iz Ministarstva spoljnih poslova Francuske. Lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić saopštio je sinoć da zna ko će da bude mandatar za sastav nove vlade, ali će ime kao predsjednik Srbije saopštiti u petak posle podne ili subotu ujutru. Što se tiče izbora mandatara u skladu sa Ustavom Srbije, ne mogu danas da to saopštim, ali ću to učiniti u roku od 48 sati. Znam ko je mandatar, saopštiću ime kao predsjednik Republike u skladu sa članom 112 i 107 Ustava Srbije. To je obaveza samo predsjednika Republike, objasnio je Vučić nakon sednice predsjedništva SNS-a. Za učešće u programu Moja prva plata do sada se prijavilo 255 poslodavaca koji su oglasili 385 pozicija za ukupno 678 kandidata, rečeno je Tanjugu u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Najnoviji treći poziv za ovaj program raspisan je u ponedeljak, a prema njemu poslodavci imaju rok do 22. septembra da se prijavljuju i oglašavaju pozicije na kojima bi želeli da angažuje mlade, nezaposlene ljude. U Srbiji će od sledeće godine u svim porodilištima za novorođenu decu raditi skrining i na spinalnu mišićnu atrofiju, što znači da će četiri retke bolesti spadati u obavezni skrining u svim porodilištima, najavila je direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Kodrić. Sanja Radojević-Kodrić je podsjetila da je od juna prošle godine za novorođenu decu uveden skrining o trošku države za tri retke bolesti – cističnu fibrozu, fenilketonuriju i hipotireoidizam, što se radi u svim porodilištima u Srbiji. Agencija za bezbednost saobraćaja podsjetila je danas da prema zakonu o bezbednosti saobraćaja profesionalni vozači ne mogu da voze duže od 9 sati i da su u obavezi da posle prva 4,5 sata prave pauzu od najmanje 45 minuta. Agencija u saopštenju navodi da je prema tom zakonu pri organizovanom prevozu dece propisana brzina autobusa ograničena na 70 km, a na autoputu na 90. Profesionalni vozač koji upravlja autobusom mora da nosi sa sobom fotokopiju lekarskog uverenja o sposobnosti koje nije starije od godinu dana, kao i da ima dokaz o aktivnosti za tekući dan i prethodnih 28 dana. Daj krv, pokloni život, slogan je koji stoji na transfuziomobilu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, tako da se mnogi prolaznici često zaustave i uključe u porodicu humanih ljudi. S obzirom na to da su zalihe ove dragocene tečnosti svedene na minimum, nedostaju sve krvne grupe, posebno A i nulta krvna grupa sa negativnim faktorom, svaka kap je dobrodošla. Današnja akcija u Staroj Pazovi je protekla u redu uz dobar odaziv dobrovoljnih davalaca. Raspored redovnih akcija davanja krvi se nalazi na sajtu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, o čemu svoje sugrađane redovno informiše i Crveni krst Stara Pazova. Nedavno je završena druga faza radova u okviru rekonstrukcije spomen kuće narodnog heroja Janka Čmelika. Kompletno je preuređen stambeni deo, spoljna fasada sa vratima i prozorima, kapija sa prednje strane i u dvorištu koje je ujedno popločano ciglom.
Projekat je finansirao Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama u iznosu od 2,5 miliona dinara. Opština Stara Pazova je podržala sa 500.000 dinara, a turistička organizacija opštine Stara Pazova u iznosu od 130.000 dinara. Objekat je pod zaštitom države, tako da mora sve da ostane autentično i rađeno je pod nadzorom i po projektu Zavoda za zaštitu spomenika. Na ovaj način, kako ističu u turističkoj organizaciji, kuća je vraćena u funkciju, ali sa rekonstrukcijom će se nastaviti i u narednom periodu. A kako je rekla Dragana Zoric Stanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova, nadaju se da će vrata kuće Janka Čmelika već u septembru ponovo biti otvorena za posetioce, jer je ova kuća od istorijskog i turističkog značaja. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u petak 26. augusta od 8 do 12 časova bez struje će ostati potrošači u Belegišu u sledećim ulicama. Ulica Kralja Petra od brojeva 1 i 2 do brojeva 52, odnosno 47. Ulica Svetog Save, Savin Pavla, Srete Mirčetića, Vuka Karadžića od početka do polovine ulice, zatim ulica Ilije Petkovića, Stojana Novakovića, Milana Subotića, Nikole Marinkovića, Branka Kostića, braće Ristivojević, Karađorđeva ulica, ulica Branka Radičevića, ulica Voje Mihajlovića, ulica Zdravka Grbića, ulica Milana Pandurovića i Vinogradarska ulica. Do kraja meseca sve toplije, ali sparno uspokoji popodnevni pljusak. Sutra temperatura ujutru od 15 do 20 stepeni, a tokom dana od 29 do 33 stepena. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.